Dobro večer, dobrodošli u plenum. Nadovezujući se na preporuku Evropske komisije od 12. marta, Evropsko vijeće odlučilo je da otvori pristupne pregovore sa Bosnom i Hercegovinom. Vijeće poziva komisiju da pripremi pregovarački okvir koji će vijeće usvojiti kad se poduzmu relevantni koraci iz preporuke komisije od 12. oktobra 2022. godine. Navedeno je ovo u zaključku Evropskog vijeća prošle sedmice. Kada ćemo dobiti datum međuvladine konferencije zavisit će od 8 koraka koje trebaju napraviti domaći političari. Dakle, euforija je prošla, težak posao tek počinje. Veliki izazov je pred našim liderima. Kako pomiriti dosad nepomirljivo i zadovoljiti tvrdoglavu i dosljednu Evropu? U narednom periodu će biti jasnije imaju li zaista domaći političari iste ciljeve kao što su proklamovali do sada. O ovoj temi večeras sa tri zastupnika u državnom parlamentu u studiju pozdravljam. Safeta Kešu, zastupnika SDA. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Tu je i Miroslav Vujičić, zastupnik SNSD-a. Dobro večer i vama, hvala što ste došli. Dobro večer, pozdravljam i gledavcima. I u našem IT centru u Bihaću, Albin Muslić, zastupnik SDP-a. Gospodine Musliću, dobro večer i vama, hvala na vašem vremenu. Dobro večer i vama, lijep pozdrav našim uvaženim gledavcima i hvala na pozivu. Poštovani gledatelji, prije samog razgovora uvod u temu pripremila kolegica Azra Pažuk. Sarajevo okićeno zastavama Evropske unije dočekalo je zeleno svjetlo Evropskog vijeća. Nakon kandidatskog statusa, Bosna i Hercegovina čeka status pregovarača kao drugu važnu odluku za budućnost zemlje. Evropa daje šansu političarima da nastave raditi posao kojim će zemlju približiti integraciji i civilizaciji. Ova država je napravila impresivne korake prema našoj Uniji. Ostvareno je više napretka u samo godinu dana nego tokom čitave decenije. BiH je sada potpuno usklađena sa našom vanjskom i sigurnosnom politikom. Vidjeli smo i stabilan napredak na donošenju važnih zakona. Vidjeli smo napredak u upravljanju migracijama. A Bosna i Hercegovina je ostvarila značajan napredak u dijalogu i pomirenju. Nadam se da će današnja odluka dovesti do još većeg napretka. Pozivamo komisiju da radi na pregovaračkom okviru. Naravno, moraju se napraviti određeni koraci sa BiH. Pozivamo komisiju da napravi potrebne relevantne korake koje mora poduzeti Bosna i Hercegovina. Prije nekoliko trenutaka, prije početka konferencije, imao sam priliku da čestitam predsjedavajućoj vijeća ministara BiH i da izrazim našu solidarnost i spremnost da sarađujemo sa njima i da se pobrinemo da ovo bude pozitivan razvoj u budućnosti. Jedna povoljna vijest je pristala. Naše minsko polje u potencijalnim pregovorima Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom možemo napraviti samo sami sebi. Ukoliko počnemo da se bavimo stvarima koje procesu evropskih integracija ne pripadaju, koje pripadaju drugim frustracijama i procesima, onda ćemo imati blokade. Pravi posao za vladajuću koaliciju na državnom nivou tek predstoji. Evropska komisija ispravila je grešku iz decembra i zbog postojeće geopolitičke situacije rade na osnaživanju integracije. I BiH političari će morati više raditi da postignu konsenzus o sadržaju zakona koje od nas traži Evropska unija. Dosadašnja lobiranja i djelimični rezultati neće im biti dovoljni. Od zadataka, između ostalih prioriteta, na čekanju su donošenje paketa integriteta izbornog procesa te zakon o sudu Bosne i Hercegovine. Ako želimo iskorake na putu koji nema alternativu, potrebni su transparentni izbori i pomaci u vladavini prava. Ostao nam je jedan korak koji većina članica Evropske unije očekuju od nas, bilo prije otvaranja pregovora, bilo odmah nakon zelenog svjetla, a to je da usvojimo zakon o sudu. I evo, pozvat ću sve kolege iz vijeća ministara da što prije sjednemo i da dogovorimo možda tekst koji će biti svima prihvatljiv u ovom trenutku, možda čak i neko prijelazno rješenje. Vijeće ministara do sad nije uspjelo dogovoriti svima prihvatljiv zakon o sudu Bosne i Hercegovine. Na stolu je više verzija, političari nemaju dogovor. Formirali su pravne timove da pokušaju pronaći rješenje. Stavovi su i dalje suprotni o sjedištu apelacionog odjeljenja i nadležnostima. Iz jednog dijela federacije nemaju političke hrabrosti da shvate da Republika Srpska ima kredibilan zahtjev da sjedište apelacionog vijeća bude u Banja Luci i nema političke podrške
tom smislu, a mi ne prihvatamo nikakvo drugo rješenje. Za krivična djela, pa su nabrojana krivična, većina krivičnih djela, koji se počini u jednom entitetu, sud Bosne i Hercegovine nije nadležan. To je ono što SNSD-u bilo važno. Strankama iz Republike Srpske važno je izbacivanje stranih sudija iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i odlučivanje u ovoj instituciji na temeljima etnokratije. Pokušaj političke trgovine na posljednjoj sjednici Doma naroda i uvrštavanje na dnevni red neustavnog prijedloga zakona završio je neuspjehom. Ne pada mi na pamet da na dnevni red stavim protiv ustavan zakon. Visoki predstavnik naglašava da sudije uživaju sigurnost mandata i da uzimanje u obzir etničkih kriterija u donošenju presuda krši svaki međunarodni pravni standard. Sudije treba da donose presude nezavisno i nepristrasno na osnovu zakona. Ovakvim inicijativama Bosna i Hercegovina skreće sa evropskog puta. Mogu li domaće vlasti osigurati provedbu ustavne izborne reforme u pravcu otklanjanja podjela u našoj zemlji? Mogu li nastaviti vidljiviji napredak u rješavanju strateških pitanja za budućnost ove zemlje? Mogu li postići dogovor o e-klauzuli i ingerencijama države u eurointegraciji? Bez izbornog zakona taj paket nije završen kao paket, kao i drugih obaveza koje imamo. Sad će biti prva obaveza koja će morati biti prva u kalendaru aktivnosti. Ja bih volio da bude u ovoj godini. Do početnog skrininga i definiranja pregovaračkog okvira treba će završiti započete reforme u skladu sa preporukama Evropske komisije. Treba će opisati kakvo je stanje u našoj državi, a koliko će vremena proteći do međuvladine sjednice i pristupa novcu za Zapadni Balkan, odlučivat će naši političari koji su preuzeli mandate da rade u interesu građana koji žele u integraciju. Poštovani gledatelji, ponovo smo u studiju. Večeras, dakle, razgovaramo o svom onom poslu koji predstoji u narednim danima i mjesecima, koji je proizišao, dakle, iz ove pozitivne odluke Evropskog vijeća, ali ipak sa određenim uvjetima. Gospodine Musliću, počet ćemo s vama. Dakle, pozitivan signal od četvrtka tiče se otvaranja pregovora sa Evropskom unijom. Međutim, oni su danas objavili još jednu informaciju, produžili su okvir restriktivnih mjera s obzirom na situaciju u Bosni i Hercegovini za još 2 godine, odnosno do kraja marta 2026. godine. To je slučajno ili ne i godina narednih općih izbora u Bosni i Hercegovini. Oni sada upozoravaju na mogućnost uvođenja restriktivnih mjera pojedincima, subjektima koji ugrožavaju suverenitet, teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, ustavni poredak, Dejtonski sporazum. Kako vi to tumačite i ide li to negdje jedno sa drugim, sa onom pozitivnom ocjenom Evropskog vijeća od četvrtka i evo sada ovaj dokument? Mi smo dobili pozitivan signal od strane Evropske unije i ono što ispred Bosne i Hercegovine predstoji da dalje radimo na evropskom putu. Sve ono što nije kompatibilno sa evropskim putem bit će jednostavno problem u napretku Bosne i Hercegovine ka Europskoj uniji. Zapravo mi danas imamo jednu generacijsku šansu da otvorena vrata Europske unije iskoristimo, ali istovremeno moramo biti svjesni da Europska unija nas neće pustiti, već od nas kontinuirano tražiti da ispunjavamo obaveze kako bi Bosna i Hercegovina bila država u kojoj postoji vladavina prava i da će se ljudska prava i sloboda i sve ostalo što je s tim skopčano poštovati u maksimalnom opsegu. U vezi sa tim tumačim i upravo predmetnu odluku koju ste malo prije spomenuli da u Bosni i Hercegovini ipak postoje određene aktivnosti koje nisu prihvatljive s aspekta Europske unije. No ja bih ovu odluku o otvaranju pregovora i svega ovog što se desilo u proteklom periodu gledao kao šansu i da svi mi koji participiramo na bilo koji način u radu državnog parlamenta pa i drugih parlamenata u Bosni i Hercegovini da iskoristimo tu šansu i da odradimo svoj dio zadatka, a to je da radimo na usklađivanju naših zakona sa pravnom stečevinom Europske unije i da što prije okončamo ovu narednu fazu koja prethodi punopravnom članstvu u Europskoj uniji. Gospodine Vujčiću, ostanimo na trenutak još na ovom okviru restriktivnih mjera. Ako pogledamo američku crnu listu koja je evo i proširena u
posljednjih nekoliko dana. Ako znamo ko se nalazi na njoj i zbog kojih razloga, čini se da ima dosta onih ljudi koji su na toj listi upravo iz onih razloga koje sam navela u prethodnom pitanju. Pardon. Šta zaključujete, kako tumačite ovaj signal Evropskog vijeća? Smatrate li da samim tim oni negdje možda najavljuju određenu vrstu sankcija ili reakcija u narednom periodu? Pa, vi ste u uvodnoj napomeni rekli da su dosljedni stavovi politika koji dolaze iz Evropske unije. Ja mislim da stavovi iz Evropske unije koji dolaze nisu dosljedni. Da je Evropska unija više puta pokazala da ima dvostruke aršine, da različito gleda nas i da različito gleda neke druge države i neke države koje su se približavale Evropskoj uniji. Ali dosljedni prema nama. To vam mogu navesti više primjera. Dakle, ako se vratimo na priču Rumunije i Bugarske, kako su primljene, kad su primljene i šta su postigli, a primljeni su znatno prije nas. Dakle, politike Evropske unije nisu dosljedne prema nama. Ali uvjeti Evropske unije prema Bosni i Hercegovini jesu. Na to sam i mislila. Uvijek su različiti principi, različiti standardi prema određenim zemljama. Nekim zemljama se gledalo kroz prste, nekim zemljama se ne gleda kroz prste. Nažalost, mi smo u toj kategoriji zemalja gdje se ljestvica mijenja i podiže konstantno. Ova priča oko proširenja sankcija ne vodi ničemu. Dakle, ako je Evropa dosljedna, onda bi trebala poštovati volju i izbor građana. Dakle, u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, o političarima odlučuju građani koji glasaju za političare, a ne neki predstavnici Evropske unije. Kako možemo mi uticati na bilo koji način o politikama u Njemačkoj? Možda se neke politike koje se provode tamo ne sviđaju, ali njemačke političare biraju njemački građani. Isto kao što građane, odnosno političare u Bosni i Hercegovini biraju građani koji žive ovdje. Mislite da se pravila Evropske unije ne odnose na Njemačku? Ne da se ne odnose, nego je pravila Evropske unije možda i kreira i najviše utiče jednim dijelom njemačka politika. Da, dobro, to je tako. Naravno, postoje veće i manje zemlje. Ne mislim ja da se mi možemo porediti s Njemačkom, ali nije dobro provoditi politiku dvostrukih standarda, pogotovo za nas na Balkanu. Pa možda čak se ta politika dvostrukih standarda mogla očitovati i u pristupanju Hrvatske. I Hrvatskoj se progledalo kroz prste oko nekih stvari. Dakle, mi, ako Evropa želi Bosnu i Hercegovinu u punopravno članstvo, onda mora poštovati naše razlike i naše stavove. Na kraju krajeva, Evropska unija i zalaže se na toj poštovanju različitosti. Ne moramo imati identične stavove u Bosni i Hercegovini, ali mi se možemo dogovoriti kako možemo organizovati, kako trebamo organizovati život u Bosni i Hercegovini, a ne da nam nameće neko sa strane bilo kakvu priču. Mislim, naravno, da nam nije malo progledano kroz prste, evo, baš u posljednjem periodu? Naravno da nije. Mi smo zaslužili ovo prije 5 godina, ovu priču, što nam se sad nudi. Dakle, nismo dobili ni konkretan datum, naravno kreću pregovori, ne znamo kad kreću pregovori. Dakle, ovo što se sad dešava je trebalo biti završeno prije 5 godina. Mi smo trebali već ozbiljno krenuti u sve aktivnosti koje su morale dovesti do približavanja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji. Zato što su ovakve politike dijela Evrope prema nama, u Bosni i Hercegovini se javlja evroskepticizam. A to je tačka o kojoj se svi slažemo u Bosni i Hercegovini. I mi iz Republike Srpske i naše, mogu slobodno reći, kolege iz Federacije. To je tačka oko koje postoji apsolutni konsenzus. I zašto ne iskoristimo? Ali zašto onda tako sporo napredujemo? Pa rekao sam. Ako postoji ono što je do nas i što mi trebamo da riješimo, mi ćemo riješiti. Ali ne možete na mjesečnom, odnosno na sedmičnom nivou mijenjati određene stavove prema Bosni i Hercegovini, prema političarima u Bosni i Hercegovini. 14 prioriteta već godinama. Nije tačno. Mi smo riješili o 7 zakona iz tih 14 prioriteta. Dobro, mi polako rješavamo, ali to su ti uslovi. Ostalo nam je još 7 oblasti koje ćemo sigurno riješiti. Ne vidim, odnosno vidim da postoji volja među nama u Bosni i Hercegovini da se to pitanje riješi. Rekao sam, velik nivo konsenzusa postoji među svima nama. Ali bilo kakva vrsta pritiska na bilo koga u Bosni i Hercegovini, odnosno u Republici Srpskoj, neće dovesti ni do čega. Je li ovo tumačite kao određenu vrstu? Naravno da je ovo pokušaj vršenja pritiska na vlast u Republici Srpskoj.
Ovo je besmisleno. Baš kažete, evo, u Republici Srpskoj. Pa, na koga se konkretno odnosi ovo? Evo, vjerovatno ne, će, piše. Vjerovatno će nekoga i nekog Hrvata zakačiti usput da kažu da isto posmatraju i političar Republici Srpskoj i Hrvati. Možda i nekog Bošnjaka iz nekog razloga besmislenog. Gospodine Kešo, kako vi tumačite evo, ovu posljednju odluku Evropskog vijeća i šta ona znači i očekujete li neku možda reakciju u nekom narednom periodu? U ovom smislu. Prije svega, dobro je da je donesena ova odluka, odnosno dato zeleno svjetlo Bosni i Hercegovini za ove predpristupne, da tako kažem, pregovore. Vi ste krenuli od ove teme, ovog okvira ili sankcija za Bosnu i Hercegovinu. Sam naziv sankcije za Bosnu i Hercegovinu zapravo se odnosi na one koji bi ometali Bosnu i Hercegovinu u normalizaciji ukupnog njenog funkcionisanja. Dakle, na one koji bi eventualno dovodili u pitanje njen teritorijalni integritet, suverenitet i tako dalje. S te strane ja pozdravljam dakle, ovaj potez Europske unije. Smatram da je to zapravo potrebno u Bosni i Hercegovini. Smatram da je to dobar znak jasnije opredijeljenosti Europske unije da se i sankcionišu oni koji budu prepreka na ovom evropskom putu. Iako ja izuzetno cijenim mog kolegu Vujčića i on naravno ima svoje uglove gledanja Jelina, ipak se ne može tolerisati postavljanje prepreka Bosni i Hercegovini na ovom evropskom putu i u tom smislu ja vidim zapravo odlučnost Evropske unije da takvim ljudima izriče sankcije i vjerujem i da ih implementira. Te sankcije neće biti jednostavno implementirati budući da nema uvijek saglasnosti ni u samoj Evropskoj uniji, a kod primjene, odnosno implementacije tih sankcija vi znate da mora postojati konsenzus unutar članica Evropske unije. Međutim, ja pozdravljam taj okvir sankcija. Možda nije trebalo početi s ovom temom, ali... A zašto to kažete? To nam je najsvježije. To je također odluka Evropskog... Nekaj, nije ovo prigovor, naravno, vama. Mislim, ne, naravno, razgovaram. Može, naravno. Mislim, imamo pozitivan signal, tako. Pa onda imamo jedan onako... Pa, vjerujte, nije nimalo slučajno. Ja vjerujem da su motivirani zapravo reakcijom pojedinih političkih subjekata ili faktora u Bosni i Hercegovini koji su zeleno svjetlo za otpočinjanje pregovora u nekom periodu, jer datum još nije određen, protumačili na možda i malo pogrešan način. Ja mislim da je ovo dobar signal, ja mislim da je ovo dobro upozorenje za sve one koji imaju vrlo jasan evropski put. Ovo ne bi trebalo predstavljati nikakvu prijetnju, nikakav problem, ako smo zaista opredijeljeni za taj evropski put. Gospodine Musliću, dakle, ti pregovori, evo negdje čini se i otvoreni i zatvoreni u isto vrijeme. Znamo šta treba sve učiniti i mnogo je posla pred nama. Ono što smo čuli evo i u uvodnom prilogu, dakle, da predsjednik SNSD-a i predsjednik HDZ-a, oni imaju neke svoje uslove i obojica kažu šta to treba prvo biti na dnevnom redu. Pa tako Čović kaže to je izborni zakon, znamo u kojem i kakvom obliku i obimu. A gospodin Dodik kaže to je Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Šta kažete vi? Mi imamo na stolu još uvijek 14 prioriteta i sve prioritete trebamo ispuniti. Nakon toga usljeđuje jedan dodatni aktivitet na prilagodbi našeg zakonodavstva sa pravnom stečevinom Europske unije. U okviru takvih zadatih okvira treba tumačiti sve buduće aktivnosti u okviru državnog parlamenta. Sa druge strane, politički akteri imaju pravo da iznose svoje političke stavove i svoje viđenje šta je to bitno uraditi u Bosni i Hercegovini. Ja cijenim da mi trebamo raditi na izmjeni izbornog zakona, ali ta izmjena treba u svakom slučaju za predmet da ima implementaciju presuda Evropskog suda za ljudska prava, a što podrazumijeva izmjenu Ustava Bosne i Hercegovine i da se svakom pojedincu, bez obzira kojem narodu on pripadao ili bio iz reda ostalih, da ima pravo da bira i da bude biran bez obzira gdje se nalazio u Bosni i Hercegovini. Sa druge strane, izmjena Ustava Bosne i Hercegovine podrazumijeva postizanje konsenzusa svih političkih aktera zbog postojećih ustavnih odredbi koje se tiču izmjena Ustava.
Dakle, ako mi želimo da mijenjamo Ustav, mi moramo postići politički konsenzus, uključujući i sve ove političke aktere koje ste vi spomenuli, jer oni participiraju u radu državnog parlamenta i bez jednog jasnog političkog fronta u smislu izmjena, mi Ustav ne možemo izmijeniti, mi ne možemo implementirati presude Europskog suda za ljudska prava i u konačnici nećemo ispuniti opet ove uslove koji su stavljeni pred Bosnu i Hercegovinu. Želio bih da svi mi koji na bilo koji način participiramo u radu državnog parlamenta, da se isključivo držimo prioriteta koji su postavljeni pred Bosnu i Hercegovinu, a ne da uvodimo neke dodatne mehanizme, a koji zapravo nemaju neke velike veze sa evropskim putom, ka bosansko-hercegovačkim putom ka Evropskoj uniji. Dobro, evo, ovo je sve među tim prioritetima. Šta je prioritet za trojku? Već sam rekao izmjene izbornog zakona u dijelu integriteta izbornog procesa, implementacija presuda Europskog suda za ljudska prava, izmjene postojećih zakona koji se tiču privredno-pravnih odnosa i sve ono što će zapravo ispred Bosne i Hercegovine biti stavljeno kao uslov u sljedećim fazama kada krenemo pregovarati po pojedinim poglavljima. Priča je sasvim jasna, jasno je šta mi trebamo da uradimo, a uvođenje nekih novih elemenata koji bi potencijalno mogli da uspore evropski put za mene je apsolutno neprihvatljivo i za nas iz Kluba zastupnika SDP-a. Kad kažete uvođenje nekih novih elemenata, mislite li tu na ovaj prijedlog, HDZ-ov prijedlog izmjena izbornog zakona koji u sebi sadrži i promjene načina izbora članova predsjedništva, pa čak i dodjele mandata u kantonalnim skupštinama. Je li to problem za trojku? Kažete integritet izbornog procesa, ali znamo da HDZ insistira na rješenju koje će ići u paketu. Dakle, i takozvane tehničke i takozvane političke izmjene. Između ostalog da, jer za mene je neprihvatljivo da Mate iz Mostara je vrijedniji od Franje iz Bihaća. Dakle, radi se o pripadnicima hrvatskog naroda i ne smijemo uvoditi nikakav oblik diskriminacije, odnosno inovirana zakonska rješenja ne smiju uvoditi ili normirati novu diskriminaciju u Bosni i Hercegovini. Takav pristup je po meni neprihvatljiv. I on je evo, u konačnici i osuđen, ako možemo tako kazati, od strane određenih ambasada. Evo danas sam upratio i stanovište ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Sarajevu, gdje se jasno kaže šta je... Ambasada Sjedinjenih... Dakle, tako je, dakle, gdje se jasno kaže da je to jedno od neprihvatljivih rješenja koja se trenutno nude. Gospodine Vujičiću, za SNSD šta mislite o ovom prijedlogu HDZ-ovom vezano za izmjene izbornog zakona? Vi nemate tu neki primjedbi? Vidio sam iz medija ovo što su... Ne mogu vam više detalja reći o tome, ali vidio sam iz medija neka njihova rješenja. U principu mi nemamo ništa protiv da se bira jedan član predsjedništva iz Republike Srpske, ali suština je u izboru članova predsjedništva federaciji. Dakle, ipak pitanje izbornog zakona bi trebalo riješiti, odnosno u federaciji bi trebalo riješiti na koji način će se definisati izbor članova predsjedništva. Vidjeli ste da sam izbor Komšićev, evo, već treći put izaziva frustraciju kod Hrvata i dakle, ipak bi trebali vi na nivou federacije da to riješite. Što se tiče Republike Srpske, nama sve odgovara. Možda čak i asimetričan izbor članova predsjedništva, da se bira direktno jedan iz Republike Srpske, a dva iz federacije. Odgovara li vam indirektan izbor članova predsjedništva, kroz parlamentarnu... Ne, nama odgovara da direktno ide iz Republike Srpske član predsjedništva, a u federaciji da se nađe model koji zadovoljava jedne i druge. Da li direktno ili indirektno, ipak bi to... taj dio bi trebalo ostaviti partnerima u federaciji da definišu. Dobro, kada je riječ o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, gospodin Dodik je nedavno kazao da u stvari očekuje da sada prema dogovoru, kako su se dogovarali ranije, u aprilu dolazi na dnevni red zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Kaže da gledajući to iskustvo sa prethodne sjednice Doma naroda državnog parlamenta,
kada je nekako uvrštena na dnevni red bez saglasnosti iz kluba Bošnjaka, pa su oni napustili sjednicu. Među delegatima koji su napustili sjednicu bio je i predstavnik Trojke i kaže gospodin Dodik, mislim da ćemo imati problem. Šta to znači, kakav je to problem, kako riješiti problem, pitanje Ustavnog suda Bosne i Hercegovine? Naš stav o pitanju Ustavnog suda je poznat. Svo odlučivanje o bitnim stvarima u Bosni i Hercegovini trebamo mi preuzeti ovdje. Dakle, sam izbor članova Ustavnog suda koji se biraju po sistemu da se, sud u Strasburu konsultuje sa članovima predsjedništva da predlaže tri čovjeka koji nemaju veze s nama i besmisleno. Također, uticaj politike u jednom trenutku je bio veliki. Znate sami da su dvoje od ustavnih sudija bili poslanici, kao što sam ja sad poslanik i kolega isto. Dakle, pitanje Ustavnog suda treba definisati na taj način da mi biramo sudije Ustavnog suda ovdje, da se zatvori to pitanje učešća stranaca u Ustavnom sudu, a to je, kao što znate, jedno čini mi se da je četvrto poglavlje koje moramo definisati i moramo riješiti. Dakle, imamo svoje stavove. Drugačiji su stavovi naših kolega iz federacije, ali mora nam svima biti jasno da se dogovorom mora ovo pitanje riješiti ako ćemo se približavati Evropskoj uniji. Bez dogovora i bez rješavanja pitanja Ustavnog suda nećemo moći ući u Evropsku uniju. To mora biti jasno svim našim gledalcima. Treba otvoreno, jasno i glasno reći i upoznati ljude šta je suština problema. Dakle, Bosna i Hercegovina neće ući u Evropsku uniju dok se ne riješi pitanje stranih ustavnih sudija. Neće, u redu, ali je li to baš pitanje koje treba evo odmah sada biti na dnevnom redu kada vidite, znate, bolje nego ja, bolje nego svi mi, da tu je teško doći do nekog dogovora? Pa mislim da je to prioritetnije u odnosu na rješavanje recimo pitanja koje se odnosu na informatizaciju lokalnih zajednica u Bosni i Hercegovini. I to nam je jedno od rješenja koje moramo riješiti u okviru 14 prioriteta. Mislim da je zaista pitanje Ustavnog suda prioritetnije u odnosu na neka pitanja koja mogu doći kasnije. Ako pitate naše građane, možda nećete dobiti takav odgovor. Pa ne znam, nisam baš siguran. Reforma javne uprave je nešto što može sačekati u odnosu na Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Kažu sudije Ustavnog suda na nedavno održanoj preskonferenciji da u stvari oni koji ne žele strane sudije, ne žele domaće sudije. Jer kažu da postoji kvorum u Velikom vijeću, ne bi bile ni potrebne strane sudije za većinu odluka koje oni razmatraju. Kako to tumačite? Zašto ne imenovati naše domaće sudije onako kako je propisano? Ko je to rekao? Sudije Ustavnog suda? Da. Pa neće oni reći mi radimo loše. Zamislite da ja kao parlamentarac kažem da mi radimo... Ne kažu oni radimo dobro ili radimo loše, oni kažu da zašto im ne omogućite da imaju kvorum u Velikom vijeću bez stranih sudija. To pitanje, to traži. Pa dakle, sudije Ustavnog suda ne žele Bosnu i Hercegovinu u Evropskoj uniji sa tim stavovima. Jasno je rečeno da nećemo moći ući u Evropsku uniju dok se ne riješi pitanje stranih sudija i OHR-a. Evo da dodam i to. Dakle, je li najbolji način blokirati rad Ustavnog suda Bosne i Hercegovine ili ga pustiti da se on onda negdje snalazi? Vidjeli ste nedavno i mišljenje Venecijanske komisije da postoje određeni načini. Venecijanska komisija? Kako bi se to možda... Evo, ova situacija, ova blokada možda mogla prevazići. Da li ulazimo u novu blokadu? Samo da vas pitam, znate li šta je Venecijanska komisija? Ništa, naravno, nije obavezujuće, ali vas pitam, znate da se pozivamo na ta mišljenja i Evropska unija razmatra ta mišljenja i uvažava ih, zato vas pitam. Ne možemo se odvojiti od ostatka svijeta kada radimo na tome da uđemo u Evropsku uniju. Venecijanska komisija je pomoćni organ Vijeća Evrope i Venecijanska komisija se stavlja iznad Ustava Bosne i Hercegovine. Dakle, mi uvažavamo stav pomoćnog organa. Koji je nastao 90. godine kad je srušen komunizam u istočnoj Evropi. Vi ne uvažavamo. Naravno da ne uvažavamo. Dakle, ovdje je suština... Uvažava Evropska unija. Ovdje je suština da se mi zalažemo za poštovanje Ustava Bosne i Hercegovine, a stvari se izvrnuto prikazuju. Mi samo želimo da se primjeni ono što je napisano u Ustavu Bosne i Hercegovine. I otvorno kažemo da se neće moći ući u Evropsku uniju sa stranim sudijama. A sve ostalo, ako neko ima drugačije stavove, on je u krivu. Dakle, on je u suštini protiv ulaska Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. A mi se zalažemo za ulazak Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju.
Kakav paradoks, gospodine Kešo? Šta vi mislite ovo? Pa ja mislim da je paradoks u pitanju. Zapravo, jeste jedno od najvažnijih, možda i najvažnije pitanje Ustavni sud Bosni i Hercegovini. I ja ga vidim kao posljednju barijeru svim secesionističkim naporima koje provode određeni političke snage i faktori, uključujući naravno posebno predsjednika partije, čiji je član evo i kolega, i ja moram tako otvoreno kazati. Najviše tih secesionističkih poruka stiže upravo s te adrese i naravno da strane sudije u Ustavnom sudu, koji je jedino s njima funkcionalan, smetaju u pokušajima da se ta disolucija postigne. Tamo se nastoji u Ustavnom sudu, dakle, on se prvo nastoji blokirati. Blokada Ustavnog suda značila bi otvorena vrata za sve te politike secesije i značila bi zapravo nemogućnost da se ti secesionistički projekti zaustave u konačnici. Ja mislim da je i predsjednik Dodik, predsjednik SNSD-a Dodik, u više navrata govorio otvoreno. Ostao sam bez tona. Molim. Kaže gospodin Muslić, ostao je bez tona. Evo sad će to kolege pokušati. Režija, je li nam... Dobro, evo kažu da slobodno... Dakle, kad je koncipiran Ustavni sud, nisu slučajno tamo predviđene i ta trojica stranih sudija. I ja ne mislim da će uslov za ulazak Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju biti odlazak ili izgon, ja bih iskoristio taj termin, stranih sudija iz Ustavnog suda. Oni upravo predstavljaju onaj sistem vrijednosti koji mi zagovaramo i kojem težimo na tom svom evropskom putu. Zašto bi ljudi koji su oličenje, da tako kažem, tih vrijednosti kojima mi težimo, zašto bi oni bili smetnja u recimo takvom sudu kao što je Ustavni sud u Bosni i Hercegovini. Prema tome, mogli bismo mi razgovarati o tome kad trebaju da odu strane sudije. Može to biti sutradan, nakon što Evropska unija konačno donese odluku da nas primi. Ja ne bi u tom slučaju imao nikakvih problema. Na kraju krajeva ima jedna misao Alije Izetbegovića Rahmetli, koji je kazao, nebitno je zapravo ko će biti na vlasti, da li će SDA biti u poziciji ili opoziciji, ukoliko bude sigurna pozicija države Bosne i Hercegovine. Isto se to odnosi i na ovu priču. Dakle, ukoliko Bosna i Hercegovina stabilizira svoje članstvo u Evropskoj uniji, u tom našem prirodnom, ja bih rekao, zavičaju, širem, onda je sasvim nebitno da li će u Ustavnom sudu sjediti strane sudije ili domaće sudije, jer ćemo znati da bismo postigli takvu strukturu Ustavnog suda i da bismo bili primljeni u Evropsku uniju, mi ćemo morati imati zakone, odnosno vladavinu prava, uređenu od dna do vrha, završno sa Ustavnim sudom, tako da će biti sasvim svejedno da li u tom sudu sjede Srbin, Hrvat, Bošnjak, ostali, Portugalac ili bilo ko drugi. Prema tome, apsolutna je podrška funkcionisanju Ustavnog suda u datim okolnostima i ostanku stranih sudija sve dok zato postoji ova potreba. A što se tiče Venecijanske komisije, usluge Venecijanske komisije, dakle jednog izrazito visokog nivoa ekspertskog tijela, koristi Evropska unija, ono za to i služi. I ja mislim da smo mi i ranije koristili usluge i mišljenja Venecijanske komisije. Vrlo često se i na parlamentu pozivamo. Neke smo od članova zakona koje smo usvojili upravo u tekstu koji je formulisala praktično Venecijanska komisija i ne treba zapravo omalovažavati rad tog tijela. Par riječi. Izvolite. Prvo, predsjednik Dodik je potpuno jasan. Dakle, on se zalaže za poštovanje Ustava Bosne i Hercegovine. Onako kakav je napisan u Dejtonskom sporazumu. A ne po sistemu uzeti što mi odgovara, a što mi ne odgovara neću uzeti. Evo, kad opet pričamo o Venecijanskoj komisiji, došla je preporuka Venecijanske komisije da sudije mogu biti Ustavnog suda i posle 70 godina. Da. Pa hoćemo im produžiti da budu sudije do 140 godina. Ako toliko mogu živjeti. Pa možda mogu, ne znam. Možda mogu. Napredovala je medicina. Možda ćemo probati. Dakle, zašto vi ne biste riješili taj problem? Samo trenutak. Delegirati sudije. Nije sporno ništa. Jel vi mislite da mi možemo ući u Evropsku uniju sa stranim sudijama? Ne možemo. Možemo. Ma doslovno su vam rekli. Postoje zemlje u čijim ustavnim sudovima sjede također stranci. Ne možemo ući. Suverene zemlje. To je naš konceptualni
pogled različit na organizaciju Bosne i Hercegovine. Ja zaista smatram da oko funkcionisanja Bosne i Hercegovine moramo mi preuzeti odgovornost. Mi. I mi da se dogovorimo kako ćemo zemlju organizovati, a ne da stranci u bilo kom obliku utiču. Ne može niko bolje znati od mene ili od vas. Je li Putin u tom slučaju, je li stranac? Molim, Putin, recimo, je li Putin stranac u tom? Nemojte kako da Putin utiče na funkcionisanje Bosne i Hercegovine? Pogledajte. Evo recite mi kako utiče Putin. Vidite, kolega, na koji način? U studiju smo i razgovaramo, evo sad, jedan pošten. Evo, samo mi recite kako Putin utiče. Dakle, stotine su primjera, izjava Milorada Dodika o tome kako oni priželjkuju raspad Bosne i Hercegovine, kako će se prije dogoditi raspad i Evropske unije nego što će Bosna i Hercegovina ući u Evropsku uniju i tako dalje. Kad god je bilo pozitivnih signala s naše strane, ja mislim da nije mogla proći sedmica dana da se tamo ne pojavi na referisanju kod Vladimira Putina i Milorad Dodik da referiše šta je zapravo urađeno i šta nije urađeno. Dakle, moramo biti vrlo, vrlo otvoreni. Vrlo daleko odnosti. Ja nisam primijetio. Pa nisam nikad, daleko do Moskve. Možda nikad nisam primijetio da je bilo na bilo koji način Rusija imala negativan utjecaj u Bosni i Hercegovini. Da se petljala u unutrašnju organizaciju Bosne i Hercegovine. To što neko ima dobre odnose sa nekim, to je pozitivno za Bosnu i Hercegovinu. Evo, da uprostim stvari. Gdje vi živite? Jel u Sarajevu? Sarajevo. Na šta se grijete? Molim? Na šta se grijete? Na što se grijete zimi? Na plin. Na plin. Odakle dolazi plin? Iz Rusije plaćamo. Iz Rusije. Plaćamo. Iz Rusije. Dakle, pomažemo. Zahvaljujući... Da vam kažem, nije to humanitarna pomoć Rusije. Između ostalog, dobrim odnosima Dodika i Putina nije bilo problema nikakvih oko banalnih stvari kao što je grijanje grada Sarajeva na plin. I ja se isto tako grijem na plin. Dakle, nemojte... Ja bih volio da i... Evo, Dodik imao dobre odnose iz Tursko. Sa Erdoganom. Lično dobre odnose sa Erdoganom. I jel se možda primijeti negativan utjecaj Erdogana preko Dodika na Bosnu i Hercegovinu? Ja ga nisam primijetio. Ja ga nisam primijetio. Nisam primijetio možda ni sa Orbanom ni sa drugim. Ja bih volio da i drugi političari u Bosni i Hercegovini imaju dobre odnose sa i sa Bidenom i sa Trumpom, ali nemaju. Nažalost, nemaju. Mi smo se prijavili za članstvo u Evropskoj uniji. Tamo vrijede određena pravila, određeni principi. Iako smo kandidati, a dobili smo kandidatski status, jel tako, upravo u godini u kojoj je Rusija izvršila invaziju na Ukrajinu, i ja mislim da je to jedan od ključnih razloga zašto smo mi dobili taj kandidatski status, a mogli bismo i kolega i ja, jer je naš taj sastav u prethodnom sazivu na čelu vijeća ministara na čelu sa Zoranom Tegeltijom bio u tom mandatu, pa bismo mogli kazati, kao što se evo sadašnji saziv vijeća ministara i parlamentarne većine hvali, da smo čuda učinili u tom mandatu, pa zahvaljujući tome dobili taj kandidatski status. Dakle, nije riječ o tome. Kažu to iz Evropske komisije. Kažu impresivan napredak. Bilo je ranije. Ako se sjećate, Johannes Hahn za godinu i nešto malo više nego u proteklih 10 godina. Da se više napravilo. To je zaista pretjerano i to je jedna druga tema. Ja mislim da je čak mislim da je postalo to i pomalo degutantno. Javio se u nekoj od emisija čak da, eto, ako smo kod te teme, i Denis Zvizdić, koji je na neki način bio je predsjedavajući vijeća ministara i kazao da je u svom mandatu na vijeću ministara usvojeno preko 80 tih zakona. Ja mislim da je sad ukupno na vijeću ministara bilo nekih 10 ili 12 zakona. Dakle, na vijeću ministara, ne i na parlamentu. Prema tome, ako je 12 u jednoj godini više od ovih 80 za tri godine o kojima je govorio Denis Zvizdić, onda je to tako. Dakle, nije riječ o tome. Ja mislim da je Evropska unija, a kad već govorimo o ovoj temi, u ovoj godini više raširila ruke dobrodošlice prema Bosni i Hercegovini nego u prethodnih 25 godina. Razlozi su geopolitičke prirode i to je jasno, ja mislim, i vrapcima na grani. Pa isto tako su bili razlozi geopolitičke prirode kad je u pitanju Bugarska i Rumunija. Identični su razlozi bili. E tu se s vama slažem. Identični. Dakle, razlozi su bili geopolitičke prirode. I druga je stvar, evo da malo sad kritikujem neke druge, jeli, da ne bismo samo prigovarali jedni drugima. Ja mislim da je isto tako Evropska unija 2018. godine kada je usvojila strategiju za Zapadni Balkan, čuvenu strategiju 2+2+2, pri čemu ove dvojke znače zapravo po par ili po dvije zemlje, da u prvoj turi, u prvom talasu ide Srbija i Crna Gora, u drugom talasu da ide Albanija i Sjeverna Makedonija, a u trećem da ide Bosna i Hercegovina i Kosovo. Ja mislim da je Zapadni Balkan zapravo trebalo posmatrati u paketu. Od nas se traži da uredimo jedinstvene principe saradnje na tržištu, da, evo sad se zagovaraju i ovi uslovi, vidite ona sredstva zapravo koja će stajati na raspolaganju
sad nekih 6 milijardi eura i tako dalje, bit će uvjetovana da mi imamo jedinstveno i digitalno neko tržište, da imamo slobodu kretanja ljudi, roba, kapitala i tako dalje, slobodni transport drumski. Dakle, tjeraju nas jednostavno i posmatraju nas kao jednu priču, ali onda prave recimo strategiju gdje nas na neki način razdvajaju. Bosna i Hercegovina spada u kategoriju ratnih zemalja, a evo, na primjer, Srbija ne spada, iako je sasvim jasno i kroz presude međunarodnih sudova da je ona također učestvovala u ratovima. I te kako. I dobila je na neki način prednost. Ja mislim da je tu napravljena jedna greška, ali mislim da je sada ovo, o čemu je kolega malo čas govorio, da je Bosna i Hercegovina također trebala ranije dobiti ovaj kandidatski status i mislim da smo u toj situaciji mogli zaista postići bolje rezultate i mogli smo već sada, evo u ovom trenutku, zapravo se naći nekoliko koraka naprijed. Ovako se dogodilo zapravo upravo jedan suprotan proces. Ja mislim da je Evropa potrčala prema nama i to odnosom 50 koraka s evropske strane na jedan naš korak. Pretpostavljam da će tog dobrog raspoloženja biti i u nekom narednom periodu, ali isto tako mislim, ako bismo pravili neku metaforu, ovo što smo mi dobili sada, zeleno svjetlo za pregovore, to vam je isto kao kad se upišete na fakultet, neko je pravio tu paralelu, međutim, doće vrijeme polaganja ispita. Mi smo možda upisani kao vanredni studenti, ali doće vrijeme polaganja ispita i tu nam niko neće... Da, ne garantira da ćemo dobiti diplomu. Nizozemski premijer je sam kazao, uvijek se može reći ne, kaže negdje u nastavku ovog procesa. Mi moramo na jednu kratku marketinšku pauzu pa ćemo se vratiti razgovor. Poštovani gledatelji, pratite Plenum. Večeras razgovaramo o svemu onome što slijedi nakon onog pozitivnog signala Evropskog vijeća od četvrtka. Gospodine Musliću, gospodin Vujčić je malo prije kazao, kaže, mi imamo konceptualno različit pogled na organizaciju Bosne i Hercegovine. Koliki to može biti problem, evo, konkretno u ovom periodu... Ustavnog suda. Ustavnog suda. Ustavnog suda. Samo ste mislili na Ustavni sud. Ustavni sud. Dobro. Evo, ajdemo onda o Ustavnom sudu. Vi niste o tome puno govorili. To će biti ili može biti veliki problem u ovoj trenutnoj konstelaciji odnosa. To je jedna od obaveza. Evo, složili su se moji sagovornici jedno od najvažnijih pitanja. Kako dalje? Mi smo se kao zastupnici u državnom parlamentu obavezali da ćemo poštovati Ustav Bosne i Hercegovine. I doista mi se sviđa kada čujem konstatacije da mi poštujemo Ustav. U vezi sa tim trebamo poštovati član 6. Ustava koji jasno kaže i govori zapravo o strukturi Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, da se 4 suce biraju od strane Parlamenta Federacije, 2 od strane Narodne skupštine Republike Srpske i da će 3 birati predsjednik Evropskog suda za ljudska prava uz konsultacije sa predsjedništvom Bosne i Hercegovine. A da kasnije parlamentarna skupština može zakonom urediti drugačiji način izbora sudaca koje bira predsjednik Evropskog suda za ljudska prava. Dakle, ako želimo da stranci ne participiraju u radu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, mi moramo prvo promijeniti Ustav kojim će ova odredba biti brisana. Na taj način stvara se pravna pretpostavka da se budućim uređenjem zakonskim, ako to Ustav ne bude precizirao, da možemo drugačiju strukturu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine imati. Sve drugo, svaki pokušaj kojim bi se kroz zakon pokušalo da derogira odredba Ustava kao najvišeg pravnog akta u Bosni i Hercegovini je za mene apsolutno neprihvatljiva. I tu se naravno i razlikujemo. I razlikovat ćemo se, nažalost, i dalje. Dakle, u okviru postojećih ustavnih okvira mi možemo samo promijeniti način izbora sudaca koje bira predsjednik Evropskog suda za ljudska prava. Sve drugo je neustavno ponašanje, takav zakonski propis nije prihvatljiv. Ja bih samo kratko da se referiram i na određene konstatacije kolege koji je rekao da smo mi tek treba da polažemo ispite. Da, mi smo od strane gospođe von der Leyen jasno dobili ocjenu da smo u proteklih godinu dana položili preko 10 ispita. A ispred nas je, evo, dovršetak studija, ako to figurativno možemo kazati,
a to je kroz screening, kroz otvaranje pregovora po poglavljima i kroz u konačnici izradu pristupnog ugovora. Zapravo, Bosna i Hercegovina treba da ovaj period iskoristi kako bi privukla brojne investicije, kako bi ostvarila brojne benefite od različitih fondova Europske unije, pa u konačnici da i mi koji živimo na Unsko-Sanskom kantonu, da se prema Sarajevu vozimo savremenom autocestom. Dakle, sve to skupa utiče na živote građana Bosne i Hercegovine i ovo je historijska prilika, ovo je historijski moment kojega trebamo iskoristiti i ajmo svi skupa, bez obzira na različitosti, bez obzira da li smo pozicija i opozicija, da pokušamo naći jedan zajednički okvir kako bi Bosna i Hercegovina postala normalna država i gdje građani imaju jednaka prava bez obzira kako se zovu, bez obzira kom narodu pripadali i da država kao takva bude utočište svih nas i budućih generacija. Sve ostalo vodi nas u dodatne podjele, vodi nas u dodatne rasprave i bojim se da od toga svega neće imati koristi ni država, a ni građani Bosne i Hercegovine. Imate li potrebu replicirati, odgovoriti? Mislim, referirao sam na obojicu, pa evo, gospodine Kešo, izvolite. Pa evo, dobro je kolega primijetio, naravno, i gotovo doslovno citirao, dakle, odredbe Ustava koje se odnose na strukturu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i tamo zaista stoji da se nakon isteka roka od 5 godina... Molim? Tako. Nakon isteka roka od 5 godina, dakle, parlamentarna skupština može, na ovoj riječi, dakle, može, ali ne mora, na drugačiji način urediti pitanje izbora sudija i to ja mislim da stoji čak i doslovno 3 sudija koje bira, dakle tu je određeno i koliko sudija i da su to i dalje strane sudije i da i bira Europski sud, odnosno predsjednik Europskog suda za ljudska prava u sve ovo što je kolega Mustić dakle kazao. Ja mislim da dok ne promijenimo Ustav, svako ko pokušava na bilo koji način da riješi ovo pitanje na neki drugi način, dakle bez promjene Ustava, vrlo je neozbiljan, dakle, i to ne vjerujem da će iko biti spreman da prihvati. To je naprosto, to je rušenje samog Ustava. Ne možete zakonom derogirati Ustav. Jeli? Dakle, taj dio, ta materija riješena je praktično Ustavom. Dok se ne promijeni Ustav, nema teorije da se promijeni i struktura ovog Ustavnog suda. I jedino što možemo apelirati, ako smo istinski zaista opredjeljeni za taj europski put, da entitet Republika Srpska pošalje, delegira svoje dvoje sudija u Ustavni sud i naravno nikada nećemo pristati na to da se tako i ne stoji. Nigdje ne stoji da moraju biti 2 Srbina, 2 Hrvata, 2 Bošnjaka i tako dalje. To je neka praksa koja je nastala, ali to nikada i neće stajati u dokumentima, odnosno aktima ove vrste. I neka rade u skladu sa zakonima, u skladu sa Ustavom, neka svoj način rada urede poslovnikom, jer je i to tako predviđeno, jeli, pravilnikom o radu Ustavnog suda. Dakle, ta je ingerencija data njima i ne može se baviti tim pitanjima niko drugi. Dakle, ako želimo istinski funkcionalne organe vlasti i Ustavni sud ovdje u prvom redu, onda dajte, delegirajmo te sudije, a ne da radimo na tome da praktično činimo sve da ga blokiramo i da onda tamo pravimo neku štetu koju Ustavni sud ne bi mogao zaustaviti ili koju ne bi mogao spriječiti. Izvolite. Pa upravo ovo. Ja potpuno jasan Ustav. Ali suština priče da parlament Bosne i Hercegovine treba da odlučuje o Ustavu ili neki drugi sistem kandidovanja sudija Ustavnog suda. A sada, prilikom imenovanja ovih stranaca, čisto za vašu informaciju, suda za ljudska prava u Strasburu nije ni obavio konsultacije sa članovima predsjedništva. A stoji im u obavezi da mora obaviti konsultacije sa članovima predsjedništva, nego je imenovo sudije, a obavijestio samo članove predsjedništva. To provjerite u predsjedništvu. Možete lako doći do te informacije. Eto kakav je odnos Ustavnog suda za ljudska prava u Strasburu prema državi Bosne i Hercegovine. Ovo je zaista apsurdna situacija. Da se ja zalažem za poštovanje Ustava, a kolega se ne zalaže. Dakle, upravo suprotno. Ako se zalažete za poštivanje Ustava, bili ste dužni delegirati sudije za Ustavni sud. Dakle, ta je materija uređena upravo Ustavnim sudom. Dakle, struktura Ustavnog suda. I vi uporno blokirate, čak ste naredili, čovjek je morao prisilno zapravo otići po nekom skraćenom postupku u penziju, da biste vi ubrzali svoje procese blokade. Dakle, kolega Vujiću, mi ćemo naravno uvijek piti kafu
iza iftara, naravno, ako paše. I uvijek ćemo razgovarati na pristojan način, ali moramo govoriti jezikom činjenica. A činjenice govore, evo, upravo ovo... činjenice i govore da parlamentarna skupština može promijeniti. Može. Može promijeniti. A zašto ne predložite? Da treba promijeniti. A zašto ne predložite u tom slučaju izmjene Ustava Bosne? Ne piše treba, može. Iskreno da vam kažem. Pa ja se upravo zato i zalažem, odnosno mi se zalažemo da delegirate. Da odgovornost Ustavnom sudu preuzmemo mi, a ne neki sudija suda za ljudska prava u Strasburu. Dakle, ovdje je taj konceptualna razlika između mene i vas. Ja zaista smatram da o svemu ovdje moramo mi odlučivati. Nas biraju građani. Mi odgovaramo građanima. Ne biraju nekog sudiju u Strasburu. Dakle, vas će pitati vaše komšije šta si uradio, ko će mene pitati šta si uradio za neke stvari. A ovdje imamo mogućnost za odlučivanje. Apsolutna odgovornost za sve u Bosni i Hercegovini mora biti na ljudima u Bosni i Hercegovini, na političarima u Bosni i Hercegovini, predstavnicima svih naroda. A stranci su više puta pokazali neprincipijelan stav prema svima nama. Tamo gdje se petlja bilo koji stranac, ne može zemlja funkcionisati. Na nama je odgovornost. Mi polažemo račune narodu koji živi ovdje, a ne bilo ko drugi sa strane. I oni su pokazali da nisu iskreni više puta prema nama. Dijelom se s vama slažem, kolega Vujičiću, i lijepa je to priča ovako za narod, jer izgleda ona zvuči i logički utemeljena i principijelna i sve to stoji. I ja sam naravno u početnoj fazi, kad smo prvi put bili u prilici da čitamo sadržaj ovaj Dejtonskog mirovnog sporazuma i sve anekse, i ja sam prigovarao nekim elementima, ja nisam naravno pravnik, ali volim vrlo detaljno iščitavati te stvari, i mislio sam da je to zapravo bila jedna ideja čisto da se plasiraju te evropske vrijednosti putem ovih stranih sudaca u Ustavnom sudu. Međutim, vi znate da smo mi imali težak sukob, ja to zovem agresijom na Bosnu i Hercegovinu, i vi zovite kako god. Šta ne zove? Imaju postoje međunarodne presude, ali o tome nećemo. Znači, i pisci, autori, oni koji su dakle tvorci Dejtonskog mirovnog sporazuma, pa i ovog Ustava, nisu slučajno stavili tamo troje stranih sudija u Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Ograničeno. Nimalo slučajno. Dakle, ukoliko bi se situacija u 5 godina, koliko je bio prvi mandat, promijenila, ukoliko bismo mi pokazali zrelost i jasnu opredjeljenost da gradimo sistem u Bosni i Hercegovini, onda bi vjerovatno prestala potreba za postojanjem tih stranih sudija u Ustavnom sudu. Onda bismo mi sigurno i sami iskazali spremnost da kroz parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine mijenjamo Ustav, jer je u Ustavu to rečeno da mi to možemo raditi, to niko drugi na kraju krajeva i ne može raditi. I jedini način jeste da se to radi preko parlamentarne skupštine, ali kroz izmjene Ustava. A ići sad da derogirate Ustav nekim zakonom, to zaista nigdje nema. Dakle, to je abeceda, da tako kažem, prava. Oni koji nastoje da igraju da obrazlažu tu svoju tezu, naravno da traže neku argumentaciju, i lijepa je ovo priča, kolega Vujiću, mi trebamo da uređujemo i tako dalje i tako dalje. Da se ne vraćamo na ove neke teže i složenije teme, vidjeli smo na šta smo mi ovdje neki spremni. Gospodine Musliću, sudije, strane sudije Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, više puta smo čuli iz trojke, za sada ostaju tu gdje jesu, nema govora o tome, o promjenama te vrste. Kako onda, evo vidimo stavove SNSD-a, jesmo li već na nekom pragu određene blokade u dogovorima? Šta će dalje biti ako znamo da je Dodik najavio da će ovo biti vrlo brzo na dnevnom redu? Jedini mogući put da stranci ne participiraju u perspektivi u radu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine je jedan drugi mehanizam iz člana 10. Ustava Bosne i Hercegovine, koji jasno kaže na koji način se mijenja sami Ustav, i u okviru toga i član 6. koji upravo govori o sudijama strancima. To je početak i kraj priče ako doslovno iščitavamo Ustav Bosne i Hercegovine i ako ga poštujemo. Sve drugo je priča u funkciji određenih sticanja dnevno političkih poena, što nije dobro. Sa druge strane,
moramo znati da rad državnog parlamenta je također definiran članom 4. Ustava Bosne i Hercegovine, gdje se jasno kaže na koji način se donose odluke, a što podrazumijeva i opću i entitetsku većinu, a opet u konačnici znamo i kakva je struktura vlasti u Bosni i Hercegovini na osnovu zadnjih općih izbora iz oktobra 2022. godine. Svaka druga varijanta koja ne bi podrazumijevala postizanje kompromisa među političkim akterima je samo priča za javnost. Suštinski, da bi uradili nešto, da bi donijeli zakone, da bi donijeli ovih 7 europskih zakona, mi smo morali prethodno da obavimo vrlo teške pregovore, razgovore, pa u konačnici i da postignemo dogovore koji su artikulisani kroz rad državnog parlamenta na način da su zakoni usvojeni i u predstavničkom i u Domu naroda. Mi u Bosni i Hercegovini imamo složeni način odlučivanja, imamo dva doma jednog parlamenta i sve to skupa podrazumijeva uvažavanje svih političkih aktera koji participiraju u vlasti, ako samo isključivo vlast donosi zakone. Sa druge strane, ima i mogućnost da opozicija podrži evropski put Bosne i Hercegovine. Evo, kao što smo i mi prije nekoliko podržali prijedlog kluba zastupnika SDA, a ticao se izbornog zakona, gdje smo jasno u predstavničkom domu glasali za taj zakon, jer on je zapravo dobar. Postiže se integritet izbornog procesa i za nas je apsolutno nebitno ko je predložio zakon, već nas zanima kakvo je suštinsko zakonsko rješenje i da li ćemo imati fer i poštene izbore. Cijenimo da takvim rješenjem smo to trebali da imamo, međutim, opet imamo Dom naroda i određeni kontrolni paket koji je sve to zaustavio. Tako da izjave i gospodina Dodika i svih političkih aktera treba posmatrati kroz prizmu Ustava Bosne i Hercegovine, nadležnosti državnog parlamenta i uvijek postojećih i mogućih blokada koje se u svemu tome mogu pojaviti na osnovu činjenice da odluke donosimo na način kako sam malo prije i pojasnio. Gospodine Kešo, htjeli ste nešto? Htio sam samo kazati, ja sam čestitao tada kolegama u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine kada su podržali naš prijedlog izbornog zakona. Međutim, vrlo brzo su me razočarali, ne samo nas, ja mislim i širu javnost, SDA pogotovo, nakon dogovora u Bakincima, na privatnom imanju Milorada Dodika, najavili su obaranje tog izbornog zakona u Domu naroda, odnosno stavljanjem u proceduru neke varijante usložnjene vrlo, vrlo komplikovanim temama političkog karaktera, izbor članova predsjedništva i tako dalje. Dakle, kolegi Musliću, jer je on sa mnom u predstavničkom domu i sa kolegom Vojićem, čestitam na opredjeljenju, ali politici koja je taj isti izborni zakon potom kroz odluke i dogovor u Laktašima srušila na domu naroda i zakomplikovala cijelu ovu situaciju. Ja mislim da je zakon bio sasvim dobar, da je zadovoljavao sve ono što se od nas očekivalo, da bi omogućio zapravo izuzetnu transparentnost i sačuvao integritet ne samo izbornog procesa, nego i ljudi i ljudski integritet ljudi koji izlaze na dan izbora da glasaju i tako dalje. Dakle, on je imao sve te elemente i šteta je zaista što nismo nastavili tim putem. Očigledno su bila neka uvjetovanja, ja pretpostavljam da su najviše došla sa strane HDZ-a. Gospodine Vujić, mogu ja samo da... Može, izvolite gospodine Musliću. Izvinjam se, malo mi kasni ton. Ako gospodine Kešo ponovo uputite prijedlog izbornog zakona na onim principima, opet ću glasati za isti. Hvala vam na tome, kolega. Trebate i naravno i svojim stranačkim kolegama kazati. Dakle, potpuno nepotrebno su uključili ove neke druge teške teme u izborni zakon. I meni je drago da evo danas i američka ambasada iznijela svoje vrlo jasne stavove, ono što HDZ zagovara svojim prijedlogom izbornog zakona. Ranije bilo je govora o tome zaista mnogo, mnogo godina mi već o tome pričamo, pa evo nikako da dođemo konačno do tog dogovora. Gospodine Vujičiću, ono što će biti jedno među prvim obavezama Bosne i Hercegovine je to formiranje tog pregovaračkog tima, imenovanje glavnog pregovarača. Kako riješiti tu situaciju iz SNSD-a? Smo mogli čuti da smatrate da to mjesto pripada SNSD-u ili nekom iz Republike Srpske. Pa, jedan čovjek neće voditi čitav proces. Dakle, to je, kao što ste rekli,
tim od više ljudi, najstručnijih i najsposobnijih koji moraju obaviti ozbiljan proces. Mi u SNSD-u imamo zaista ljudi koji mogu odgovoriti na to pitanje. Imamo dosta stručnih ljudi, naravno trebamo uključiti i ostale kolege. Ništa to nije jednostavno, ali smatramo da kad su naši kadrovi u pitanju možemo odgovoriti tome da može biti prohodnost na najvišem nivou. Naravno, učešće i konsenzus je svih neophodan u tom procesu. Kako kaže bivši visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, gospodin Incko, kaže sad slijedi kamion propisa koji će se morati uskladiti sa pravnom stečevinom Evropske unije. Koliki problem može biti eventualno jačanje države Bosne i Hercegovine kroz sve te procese, kroz sve te zakone i kroz te norme koje slijede? Ako mislite da se država može ojačati stvaranje nepotrebnih agencija, onda ste u velikoj zabludi. Država se može ojačati po principu uvažavanja svih nas. Dakle, niko neće donijeti bilo kakvo rješenje, makar kad je u pitanju Republika Srpska na štetu Republike Srpske. Ali mi ne želimo ni da budu ostali u Bosni i Hercegovini oštećeni po bilo kom osnovu. Suština je da se postignu dogovori. Naravno, Republika Srpska će biti vidljiva u procesu približavanja Evropskoj uniji i neće biti kočnica, ali moraju se poštovati neki stavovi naši. Dakle, to nije ništa što je neprovodivo u procesu približavanja Evropskoj uniji. Gospodine Musliću, hiljade propisa, ministar Forto je danas kazao da samo u njegovom resoru više od 1400 ili 600, evo nisam sigurna, to ogroman broj. Kakve su prognoze, kakve su procjene, koliko je realno da ćemo to ispuniti prije onog roka koji nam je dao predsjednik Hrvatske, gospodin Milanović, pa kaže 500 godina? Zaista ne bih se osvrtao na izjave predsjednika Milanovića, jer one više govore o nečemu drugom, a što nema veze sa Bosnom i Hercegovinom. Ako već spominjemo Republiku Hrvatsku, samo primjera radi, proces pregovaranja Republike Hrvatske prema poglavljima je trajao oko 6 godina. Dakle, to je vrlo zahtjevan proces koji podrazumijeva učešće na stotine i hiljade službenika, rad parlamenta u jednom stalnom zasjedanju da prilagodimo svoje zakonodavstvo pravnoj stečevini Evropske unije. Mi smo se i obavezali da ćemo ne samo implementirati pravnu stečevinu Evropske unije, već da će ona i doista funkcionirati u praksi. To sve skupa je zaista jedan kompleksan zadatak i pregovori po pojedinim poglavljima su zaista nešto što podrazumijeva jedan maksimalni aktivitet i to će podrazumijevati i postizanje i rad zapravo jako mnogo subjekata na evropskom putu Bosne i Hercegovine. Mi smo zapravo otvorili vrata, a tek sad trebamo da prionemo na posao i da možda i više nego do sada da stranačke i neke druge interese stavimo po strani i da radimo na usvajanju zakona i donošenju odluka u skladu sa pravnom stečevinom Evropske unije. Gospodine Kešo. Da, ovaj proces je izuzetno složen. Vi znate da će se tamo otvoriti 35 poglavlja, ali mi još nismo došli ni do te faze. Da, mi moramo ispuniti neke od onih 8 postavljenih uslova iz oktobra 2022. godine i da ih sada ne nabrajamo, da neke od njih smo ispunili i to je jedna činjenica. I naravno da primjeri nekih drugih zemalja, Španija je 24 godine, ja mislim, vodila te pregovore. Nakon 24 godine postala je članica Evropske unije i to je drastičan primjer. Turska još nije, odavno je kandidat, jeli, decenijama također. Finska je, recimo, imala tu sreću, ja mislim ne samo sreću, nego su i po svojim standardima praktično pripadali tom sistemu vrijednosti. Oni su za 3 godine, Švedska za 4 godine, evo Hrvatska, ja mislim, za 10 godina, ili Rumunija, Bugarska za 12 godina. I sve su one imale svoju ustavnu strukturu, zapravo jednostavniju organizaciju vlasti na sve nego Bosna i Hercegovina. Da, način odlučivanja. Za nas će to biti jedan veliki izazov i ja ne vidim zapravo nikakav drugi način osim da pokažemo vrlo jasno opredjeljenje u jačanju institucija. To se traži od nas. Pazite, pregovori će biti otvoreni prvim klasterom. 35 je poglavlja ukupno, a 2022. godine Evropska unija je promijenila metodologiju tih pregovaranja, jeli?
6 klastera ukupno ima i prvi klaster se zove temeljne reforme. Temeljne reforme gdje spada i javna uprava i kaže jačanje demokratskih institucija države. Pazite. Znači, i to je isto i vladavina prava. Svašta u te pojmove može stati. Hiljade propisa i zakonskih i podzakonskih se tu nalazi u okviru te, dakle, temeljnim reformama i otvaraju se pregovori i zatvaraju se pregovori. Ovo što kaže kolega Muslić, zaista će pred nama biti jedan vrlo težak i ozbiljan izazov i neće ga biti moguće, to treba vrlo jasno kazati, sa dosadašnjim politikama dvostrukih igara, duplih igara, sa okretanjem glave čas prema istoku, čas prema zapadu, pojedinih faktora u ovoj zemlji. Dakle, to jednostavno neće biti moguće ostvariti. Ukoliko želimo da realiziramo ovaj naš evropski put i postanemo članicom Evropske unije, onda moramo prihvatiti standarde. Jačanje države Bosne i Hercegovine ne može se u entitetu Republika Srpska posmatrati, kako da kažem, sa odbojnošću i ne može se smatrati nanošenjem štete entitetu RS. Dakle, jača država Bosna i Hercegovina, ja mislim da bi ona svima nama mogla u tom smislu pokazati da je kredibilan faktor i na međunarodnoj sceni i jedino ćemo tako moći progovoriti jednim i jedinstvenim glasom u Evropskoj uniji, a to se od nas traži. Budemo li ponovo imali to raznoglasje i tu kakofoniju, ja ne vjerujem da će iko poželjeti da ima u Evropskoj uniji, pa recimo još jednog Orbana i koji bi pravio dodatno neke uslove, uvjetovao i tako dalje. Ne treba zanemariti činjenicu, mi smo mala zemlja i ekonomski i politički su naši dosezi prilično limitirani, mi to moramo prihvatiti i kažem, mi se moramo prilagoditi standardima, zakonima Evropske unije, a ne oni nama. Oni mogu pokazati razumijevanje za naše neke specifičnosti, ali budimo sigurni da oni u tom smislu neće popuštati. Svi te zakoni, svi podzakonski akti biti stavljeni pod lupu i ovi će pregovori trajati. I ovo pregovarači, dakle, mi ćemo morati donijeti odluku o pregovaračkoj strukturi Bosne i Hercegovine. Dakle, pazite, doslovno je taj termin, pregovaračka struktura Bosne i Hercegovine. Jedan čovjek nije struktura, jel? Dakle, prema tome i ko će biti glavni pregovarač i tako da, dakle, neko će morati voditi tu pregovaračku strukturu, mora biti određen čovjek koji nastupa, govori, iznosi stavove i tako dalje. Ali ne radi sam, naravno. Ne može ih iznositi samostalno. I bit će potrebno donijeti još nekih odluka. Tek onda slijedi taj screening, snimak stanja, u kojoj mjeri su naši zakoni usklađeni sa Evropskom unijom i tad ćemo zapravo tek možda shvatiti, progledati i shvatiti da je pred nama more, okean zapravo obaveza. Upravo tako. Samo par riječi. Dakle, ovo što je kolega Kešo rekao, vezano za jačanje temeljnog institucionalnog okvira, upravo u tome je i suština priče da se mora riješiti pitanje ustavnih sudija u Bosni i Hercegovini. Vi spominjate jedan dio koji vam odgovara, ne spominjate drugi dio koji vam ne odgovara. Dakle, samo da pojasnim građanima. Ovakva organizacija Ustavnog suda nema Evropske unije, sa visokim predstavnikom nema Evropske unije. Dakle, to su stvari koje se moraju definisati u Bosni i Hercegovini. Niko neće primiti zemlju u Evropsku uniju gdje ima jednog čovjeka koji može donositi zakone i odluke. Dakle, to je suština priče. Ali on nas potiče da mi donosimo te zakone, mi nećemo da to radimo. On nas potiče. To je monarhija. To je monarhija. To ne znam ni... Vi ste u zakonodavnom tijelu ove države. Možete uticati na te procese, možete riješiti to sve. Dovoljno je samo da sjednete, da se dogovorite i da napravite ovdje nešto, da krenemo korak naprijed. Ali evo, svako iz svog ugla, svako na svoj način tumači, pa dođemo tu gdje jesmo. Došli smo i do kraja ove emisije, evo tako tumačeći svako na svoj način. Sad možda razumijete zašto sam krenula sa onim restriktivnim mjerama, jer na kraju čini se da se uvijek vraćamo na neku tu istu priču i da pitamo šta dalje, kako kad sve stane. Nadam se da neće stati, da će biti napretka, da ćete raditi. Hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za nas i za naše gledatelje. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pažnji. Ostanite i dalje uz program Federalne televizije i Jurđe.